Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su dve teške krađe iz prethodnog perioda i uhapsili 43-godišnjeg IS i 46-godišnjeg MV obojica iz Kraljeva zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ova krivična dela. Oni se terete da su na parkingu benzinske pumpe na autoputu Beograd-Novi Sad prišli automobilima dvojice stranih državljana, razbili stakla i kroz polomljene prozore ukrali torbice u kojima se nalazio novac, mobilni telefon, dokumenta i tablet računar. Osumnjičeni će nakon zadržavanja do 48 časova uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Na lični poziv predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića danas je u zgradi opštine organizovan prijem za proslavljenog srpskog reprezentativca Aleksandra Kolarova, koji je na nedavno završenom svetskom prvenstvu u Rusiji sa kapitenskom trakom predvodio selekciju Srbije. Kolarov već nekoliko dana boravi u svom rodnom selu Vojki. Bila je to prilika da se kapitan fudbalske reprezentacije Srbije osvrne i na planove u bližoj budućnosti vezane za trenerski posao. Jedan od najuspešnijih fudbalera iz ovog dela Srema sa opštinskim rukovodstvom razmenio je dresove, te kao pravi primer još jednom potvrdio da je Stara Pazova opština sporta i talentovanih sportista sa svetskim karijerama. Aleksandar Kolarov ima 32 godine, nastupa trenutno za italijanski klub Romu, u protekloj sezoni upisao je 35 nastupa i postigao 2 gola, dok je u nacionalnom dresu upisao preko 70 nastupa. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadorku države Izrael Alonu Fischer-Kam, sa kojom je razgovarao od predstojeće poseti predsednika Ruvena Rivlina. On je rekao da će to biti prilika da unapredimo politički dijalog, ekonomsku saradnju i kulturne veze Srbije i Izraela, čime bi osnažili međusobno razumevanje i poverenje. Ambasadorka Fischer-Kam prenela je zahvalnost za usvajanje zakona o restituciji imovine žrtava holokausta bez živih naslednika, kao i za počast koja će biti odata Teodoru Herzlu otvaranjem ulice sa njegovim imenom u Zemunu. Dvoje sagovornika su zaključili da bi formiranje mešovite komisije za saradnju Srbije i Izraela bilo od najvećeg značaja za razvoj odnosa dveju zemalja. Premijerka Srbije Ana Brnabić do 26. jula boraviće u poseti Sjedinjenim Američkim Državama, što je njena prva poseta toj zemlji u svojstvu predsednice vlade. Premijerka je u Vašingtonu domaćin svečanosti u Kongresu SAD-a povodom obeležavanja jubileja 100-godišnjice podizanja srpske zastave ispred Bele kuće. U razgovoru sa predsednikom i članovima instituta premijerka je predstavila aktuelnu ekonomsku situaciju u Srbiji i prioritete vlade. Istakla da je u protekle 3 godine Srbija značajno transformisala svoju ekonomiju, što potvrđuje ekonomski pokazatelji priznanja relevantnih i kredibilnih međunarodnih institucija. Zajedno sa premijerkom svečanosti će prisustvovati prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su rad raspravom o amandmanima na predlog zakona o ljudskim tkivima i ćelijama. Na dnevnom redu je predlog zakona o presađivanju organa sa ključnom novinom da svaki građanin može da bude davalac organa, ako se tome ne usprotive tokom života ili ukoliko se tome ne usprotive članovi njegove porodice. Poslanici vladajuće većine objašnjavaju da će se na ovaj način povećati donacije organa, kao i povećanje broja uspešno obavljenih presađivanja organa u smanjene liste čekanja. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je ranije rekao i da predlog zakona o presađivanju ljudskih organa pruža mogućnost svakom punoletnom građaninu Srbije da zabrani u pisanom ili usmenom obliku darivanje svojih organa, kao i mogućnost porodici da to učini ukoliko se umrli član o tome nije izjasnio. Na predložene zakone o presađivanju organa i ljudskim tkivima i ćelijama, kao i na izmene zakona o psihoaktivnim supstancama, podneto je oko 800 amandmana. Do kraja godine asfaltiraće se 6 ulica u Staroj Pazovi. Ulica Crnogorska u Novoj Pazovi, ulica Zore Avakumović u Golubincima. U Staroj Pazovi će se asfaltirati ulice Branka Radičevića, Podunavskog partizanskog odreda, Pere Ninkovića, Nikole Momčilovića 21. oktobra i Jana Sikore. U toku je priprema dokumentacije za javnu nabavku i odabir izvođača radova, a u budžetu opštine za ovu namenu planirano su sredstva u iznosu od 50 miliona dinara. Zbog planiranih radova u elektromontažnoj mreži, sutra u periodu od 11 do 12 časova bez električne energije bit će potrošači staropazovačkih ulica, Desanke Maksimović, Poljska i ulica Branka Radičevića od ulice Radničke do ulice Mihajla Pupina. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu.
Ekipa Novi Sad za koju nastupa Starobanovčanin Dejan Majstorović osvojila je prvi Masters u sezoni 3x3 i to u Saskatonu u Kanadi. Majstorović i njegove kolege iz ekipe su u neizvesnom finalu pobedili također srpsku ekipu Liman, koju predvodi momak iz Stare Pazove Aleksandar Ratkov. Rezultatom 21-18 Majstorović, Bulut, Savić i Ždero domogli su se prvog trofeja u sezoni i nagrade od 30.000 američkih dolara. Dejan Majstorović je bio najbolji poenter finalne utakmice, ali čitavog turnira sa postignutih 35 poena, dok je njegov kolega Dušan Domović Bulut proglašen za najboljeg igrača turnira. U Srbiji se sutra očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Staroj Pazovi maksimalna dnevna sutra 27 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.